Oci Islamedu podcasta Esselamu Aleikum Dobrodošli u još jednu epizodu naše, zovemo je eto, i trećom sezonom iako se ovo nastavlja ide projekat raste i tako dalje kao što vam je poznato u dvije sezone također u našim emisijama imali smo i za goste muftije islamske zajednice u Bosni i Hercegovini tako je i u ovoj sezoni došao red na jednog od muftija. Sa nama je muftija Mostarski Salim Efendija Dedović. Poštovani muftija, assalamu alaikum i hvala vam što ste došli ovdje u Sarajevo iz Mostara. Alaikum salam, hvala vama na, na pozivu i evo, zadovoljstvo mi je da mogu gostovati u okviru ovog podcasta na vašem vrijednom projektu platforme Islam Edu i evo, govoriti za ovu platformu, kvir ovoga programa i kazati nešto više, dakako, evo, onome što bude interesantno u okviru ovog našeg današnjeg razgovora. Da, nadam, nadamo se da će ići ovo u nekom planiranom smjeru i da ćemo kazati, evo, na neki način što smo, što smo zamisli, odnosno bitne neke uh, bitne i važne teme uopće i za zajednicu i, i, i za ostale. Evo, svako muftijstvo ima određene karakteristike, bilo da su one i historijske, bilo da su geografske. Vi ste muftija u geografski najvećem, geografski najvećem prostoru, ono je poprilično razuđeno, obuhvata tri, tri kantona. Ali opet to nije najvažnije, u ovom slučaju želim da počnem od vaše ličnosti odnosno do onoga što možemo nazva, nazvati hercegovačkim muftijom, hercegovačkim imamo, da tako kažem, da malo prilagodim ovu terminologiju i onoga što se tiče i te kako naše ličnosti u smislu da geografija zaista oblikuje naše viđenje svijeta, percepciju svijeta. Kako vi vidite to, ali u ovom slučaju evo s pozicije, da tako kažem, pregaoca zajednici? Da. Naravno, ta odrednica zavičaja, podneblja je sastavni dio čovjekovog identiteta, bića. Ona prati čovjeka i u ovom njegovom da kažem poslovnom, profesionalnom pravo pravcu i, i obaveza i prati ga kroz život i, i ja mislim da je ona vrlo vrlo uočljiva dakle upravo u ovom našem podneblju u kojem vi govorite i ona je uočljiva u mojoj povezanosti sa mojom ličnošću ovaj to to je, to je da kažemo taj dio rekao bih usud rekao bih usud da je, da je to tako uh, u jednom prostoru koji je koji koji je izuzetno bogat bogat sa našom baštinom duhovnošću trajanjem trajanjem tradicijom uh, s onim prostorom na kojem se nalazi naše bogato kulturno historijsko duhovno uh, povijesno nasljeđe uh, prostorom kako ste vi kazali dosta razuženim to je čitava Hercegovina i to je Jugozapad Bosne prostor da kažem u kojem u kojem susrećemo i mediterani i kontinentalnu klimu i susrećemo e, džemat Lukomir na, na, nasaljeno mjesto i džemat na najvećoj nadmorskoj visini u našoj državi e, e, gdje, gdje, to na, na, padinama Bjelašnice susrećemo e, Neum naš lučki grad, izlaz na more, susrećemo Trebinje gdje kada dođete u Trebinski dživar, vas prosto taj miris Mediterana osvoji. I naravno sad, dakle, taj, taj prostor taj prostor u kojem je čovjek rođen, u kojem je najveći dio svoga života proveo, prostoru u kojem ste se srodili sa, sa, sa narodom, gdje ste te sve, svoje prve korake svoga uspinjanja, uzdizanja, učenja, Na, na tom prostoru na tom prostoru ostvarili na tom prostoru smo upoznali darovite ljude maštovite ljude na tom prostoru smo naravno stjecali nova prijateljstva nova iskustva i nova znanja i to sve To je sve nas tako obogačivalo da kažem da s druge strane tom prostoru vratimo. Na tom prostoru da ga vratimo i da ga dobro razumijemo. E, to je važna poveznica u našem misijskom radu. Vi ako ljude, ako kontekst, ako džemat ne razumijete. I, m, ima svako podneblje svoje specifičnosti. Vrlo važne, vrlo bitne te specifičnosti koje niti se mogu, niti se smiju devalvirati, moraju se uozbiljavati, uobziravati i mora, mora se kad kod planiranja i vjerskog, prosvjetnog, kulturnog djelovanja zajednice, one su osnova, one su temelj. Morate taj, taj običaj, opet i taj prostor o kojem govorimo, našeg muftiluka Mostarskog, tako razuđen prostor, imate na njemu posebnosti od od, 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 grada do grada, od sredine do sredine, da, kad pređete rijeku Neretvu na, na zapadnu stranu ili na istočnu stranu, to sve ima svoj takav kontekst sad je vrlo važno sroditi se s tim i prihvatiti to i tražiti najbolji koncept, najbolji način kako, kako djelovati u tom prostoru Spomenuli ste neke stvari i to mi je drago, jer očito to nije pitanje samo geografije već je to pitanje historije politike, svih izazova na koje može naičiti u vašem slučaju konkretno jedan, jedan muftija na takvom, na takvom području, što je ovako vrlo, vrlo interesantna tema, a možda bih mogao dodati onako pjesnički po, po, po geografiji prostora u kojem se jeli, srodimo, mi potome poznajemo Boga kao što ga poznaju neki na sjeveru Evrope, znamo da postoji Bog po, po svom tom kršu, recimo. Evo možda da dođem, došli smo do, do pozicije muftije, da. svega svih tih izazova u ovih osam i više godina na toj poziciji. Šta biste izvojili, a iako je tu mnogo aspekata, šta biste izvojili kao najznačajnije, kao o, najizazovnije u vašem periodu rada? Ka kad se događaju na ovom prostoru, smjenjuju kao na traci. Da. Za, iz godine u godinu iz mjeseca u mjesec iz dana u dan teško je da kažem biti pametan pa, pa izdvojiti i što, što je što, što je možda u ovom trenutku se čini naj, najvažnijim jer je toliko puno puno pitanja da. smo i oslovili puno pitanja oslovila nas pa su tražila na, naše odgovore na njih e, e, ali evo ono što mi prvo pada na pamet da da smo e, važnu našu vjersku kulturnu manifestaciju dovišta Mavluda u Blagaju učinili prepoznatljivom e, da smo evo sve do vremena korone imali šir, širok lepezu događaja koja se vezuju za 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 dovište događanja koja smo kojima smo unijeli svježinu u kulturni vjerski prostor ne samo Mostara nego i drugih drugih sredina da smo naravno dakle važno je važno je kazati da upravo ono što su naši temelji naše korijeni ishodišta naše kulture naše duhovnosti u tom prostoru da smo ih revitalizirali da smo ih ponovo približavali, ponovo izučavali, reinterpretirali, približavali a ovo sadašnjoj generaciji, pogostavno u mladom svijetu, da dobije više samopouzdanja, više vjere u sebe, da, da zna više o svojim korijenima, o svom identitetu, o svojoj kulturi, pa smo ustanovili i nagradu Feuzimo Starac, koju smo, koju smo povezali sa doprinosom, doprinosom istraživanju identiteta vjerskog, kulturnog, nacionalnog, jezičkog identiteta Bošnjaka u Hercegovini primarno Bošenjaka u Hercegovini, dali smo prostora novim našim autorima da se oni izraze, ohrabrili smo njih, pa su tako nastale značajne studije monografskog tipa, e, recimo zanemarenu temu, potpuno sklo, skrajnu tu temu o ljubinju e, u, na jugoistoku Hercegovine, zahvaljujući istraživačkom radu Hafiza Hase, Popare, e, dobili, smo, dobili smo potpuno nove podatke, novu sliku, šta je taj gradić u stvari da je on bio preteča i Trebinju i Stocu kao centar Kadiluka, centar važan, duhovni centar, da smo na tom tragu dakle, davili značajan primat izdavaštvu, da smo uradili značajne knjige u izdavačkoj djelatnosti Muftiluka Mostarskog i drugih organizacijnih jedinica Islamske zajednice u Mostaru, da smo dakle imamo kont, kontinuitet tog, tog traga, te pisane riječi, za, zašto ovo govorim? Govorimo o, bogatstvu tog prostora koji nije dovoljno istražen. Dobri, čestiti ljudi, istraživači poput Rahmetli Hasan Dedića, Husage Čišića, umnih ljudi b, b, koji, su, koji su radili posao koje, koje nisu radile institucije. U tom nekom vremenu vakuma bošnječkog bića na, u tom prostoru, oni su zaorali jednu dobru brazdu e, ali dakle ostala je ostal, ostalo je naravno jako puno puno prostora puno tog tog vakuma koji se treba sastaviti spojiti treba nastaviti dalje treba otvoriti te važne dionice našeg bosnjačkog bića identiteta pora, cjelovitog identiteta u tom prostoru, o njemu, o njemu, govoriti, kako sam rekao, približavati ga ovdašnjoj javnosti. Drugo, želim kazati da je stalna preokupacija bila briga o prostoru, briga prisustva na prostoru, dakle ne samo dakle Mostara nego i onih krajeva koji o kojima u stvari gotovo niko ili u stvarnosti niko i ne vodi brigu nego je sav teret tog prostora, pogotovo u istočne Hercegovine, pao na pleća islamske zajednice. I u tom prostoru, i na čitavom prostoru Muftiluka, naša je zadaća bila borba za dostojanstvo Bošnjaka, borba za dostojanstvo našeg čovjeka, za ostvarivanje punih vjerskih sloboda, kulturnih sloboda, jezičkih sloboda, nacionalnih sloboda, borba da se, da se, da se, da se stavom i glasom i dijelom kaže da hegemonija koja je prisutna na tom prostoru jedne hegemo, he, jake hegemonističke politike koja pritiska taj prostor, reducira ga samo za jedne, u kojima nema prostora ni za druge, ni za treće, ni za ostale, da smo morali mnogo puta biti glas, glas u ime naroda, u ime zajednice, u ime općenito naše, našeg, našeg bića na tom prostoru. To je bio slučaj kad je u pitanju i Stolac, i križni put koji se tamo gradio gdje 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 ga historijski nema i gdje mu ne može biti mjesto taj stav i taj glas bio je naš kad je kad je u pitanju bila izlo upotreba naše djece na maškarama u livnu taj stav i naš je bio kad je u, kad je u pitanju grad Mostar središte muftistva duhovni kulturni politički centar Hercegovine u kojem su brojni zahtjevi islamske zajednice na čekanju gdje se ospo, gdje se usporava i usporava naš jedan kontinuirani razvoj koji ko, ko, koji je koji je potreban koji je rezultat pro, potreba mjesta i vremena u u, u aktuelnog trenutka u kojem u kojem živimo dakle prosto ovaj da kažem, evo da rezimiramo na ovo vaše pitanje to su ti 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 okviri našeg našeg djelovanja na na terenu pa možda sam ispustio i počitelj ispustio mnoge druge važne dionice gdje gdje je bilo potrebno da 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 zauzmemo jasan stav i ukažemo na diskriminaciju na segregaciju na osporavanje naših prava i, i, i sloboda i tako dalje Evo, možda možemo neke stvari podvući. Većina aktivnosti koje ste vi e, sada e, spomenuli, tiču se muftistva, međulisa, džemata, u Hercegovini i tako dalje, da li su te aktivnosti u stvari bile upravo moguće tek u proteklih godina nakon što je islamska zajednica u, u cijelosti došla u neku poziciju da zaokružuje osnovnu infrastrukturu? trebalo je obnoviti džamije, mesečite, mektebe i sad smo u tim nekim godinama gdje je većinom to završeno. Sada da se možemo, jeli, kao da se možemo evo, posvetiti drugim, drugim stvarima. Evo, naveli ste primjer i za vaštva, naučno-istraživački rad. Je li, je, li to to u stvari? Priroda neki e, tok institucije? Naravno, Život nameće izazove, život donosi izazove, život donosi sa sobom i probleme koje, na koje treba dati odgovor. E, dijapazon aktivnosti islamske zajednice u, u prostoru Mostara i Hercegovine je, kazaću tako, specifičan. E, upravo, da kažem, izbog deficita nekih drugih segmentata, drugih faktora u politici, u kulturi... Stvari su u nekim sredinama bolje nego što su bile prije desetak godina i tako, određeni, određeni iskoraci su uh, pomaknuti u tim segmentima od tih drugih faktora, ali oni nisu dovoljni. Mm -hmm. Islamska zajednica je tu bila substitucija, često puta da nadomjesti brojne te nedostatke, brojne nedostatke i nosila jedno golemo breme, uh, nosi ga i danas golemo breme koje, koje je upravo na tragu borbe za naše dostojanstvo. I borbe za ostvarivanje, naravno, dobrih, dobrih uvjeta za realizaciju misije Islama. Realizacija misije Islama podrazumijeva da imate, da imate materijalnu osnovu, da imate infrastrukturu koju čine vakufi, vakufska imovina, imovina koja, koja se treba staviti u funkciju, revitalizirati, osmisliti, isplanirati i da bude korisna ta baza, ko što je to bilo u prošlosti, da donosi, da donosi prihode na osnovu toga, vi da možete održavati uh, rad sa mladima, rad poučavanja u mektebima, preškolsku ustanu, vrtić, da možete razvijati pro projekte rada s mladima, da možete uspostaviti studentski hotel u Mostaru, da možete ići u pravcu uh, razvijanja i ovog projekta koje je u podveleži, u centra za stare, da možete dakle, u, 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 tom, u tom pravcu u, u ovaj, hoditi. To, su, to, je, to, je, to, je, to je taj segment na koji ste vi ukazali, zajednica mora pratiti vrijeme. Da. E, vi ste se e, naučnoj bazi, u stvari bavili vakufima. Iako evo ovo izgleda uh, kao da se vraćamo u prošlost, jer vaš se rad tiče relativno, jeli, uh, evo, uh, nekog da. Uh, mlađeg doba, I, ali ne, kada govorimo o vakufima, mi u stvari govorimo o budućnosti. Evo mislim da su i mnogi razgovori sa ljudima iz zajednice tako pokazuju u stvari da se sve veći akcent upravo stavlja na vakufe, pa evo i na te vakufe koje ste već spomenuli, Odnosno, kakav je to potencijal Hercegovački vakuf? Vidite, e, vakuf je žila kucavica rada i djelovanja islamske zajednice. To je njena, ako govorimo o, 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 o bazi koja, koja osigurava njen razvoj, njen napredak, njeno djelovanje, njenu budućnost, onda je to vakuf. Drugi izvori, materijalni izvori prihoda, Dakle, također, jesu važni, ali jesu nekakva osnova na kojoj možemo bazirati, da kažemo, hladni neki pogon djelovanja zajednice. Ali ako mislite u budućnost, ako mislite razvijeti neke važnije, neke veće, dugoročnije projekte, onda morate razvijeti potencijal vakufa. Bog dragi je učinio dao tako da je ova sredina mostara on joj prvo govori imao i kroz u prošlosti imala plemenite odvažne dobročinitelje ljude koji su zavještali svoju imovinu ta imovina je prošla kroz različite faze vi znate da različiti politički sistemi kroz koje kroz koji su prošli ovdje prodefilovali imali su jedan odnos koji koji nije pohvalan koji je u stvari odnos da, da se taj, taj resurs, važan resurs, stavi pod kontrolu, na kraju oduzme zajednici, da ona se osiromaši, što je i bilo u socijalističkoj Jugoslaviji, ali sjetite se da je taj pokret za uh, Vakufsko-Mearivsku uh, uh, promovu, um, ovaj, pokret za autonomiju, dakle, tretirao to pitanje, tretirao pitanje upravo e, to ključnog resursa između ostalog, da, koji, je, koji je osnov, osnova autonomije zajednice, njegovnog autonomnog djelovanja. E, sretna okolnost je opet, sretna okolnost je opet bila da je su ti vakufi i nakon svih tih pogroma, udesa, koji su pretrpjeli, e, ponovo se vratili zajednici tu prepoznajemo bereket vrijednost dobročinstvo i taj iskreni nijet tih dobrih dobročinitelja u prošlosti ali i kontekst politički koji se koji se koji je bio takav u kojem se koji se iskoristio i koji je bio eto u jednoj fazi historije naše naklonjen vakufima uh -huh. a rijetko je to a kad je, kad je onda to morate iskoristiti, je te naklonjene okolnosti. Okolnosti se ne poklanjaju, okolnosti se osvajaju i zadobijaju. Zahvaljujući tome što su ovako fik, ipak, dakle, i, i kao potpuno razoreni u potpunom uh, urbicidu nad Mostarom, vraćeni su zajednici koja ih je onda kroz protekle dvije i po decenije rada, djelovanja, polahko stavljala u funkciju i oni su, dakle, ključni plemeniti resurs njenoga rada i njenoga razvoja dosta vrijedne stvari kad, kad je u pitanju vakufska imovina urađena na području Livna, na području Stoca. Dakle, taj, taj potencijal vakufske imovine je značajan, dragocjen je. Meni je drago da, da na tom planu su urađeni značajni iskoraci i to je veliki benefit. Ja se nadam, nadam se da će, da vakufi će biti prepoznati u našem pozitivnom zakonodavstvu, da će institut vakufa biti zaštićen, legitimiran, on to danas nije, e, da ćemo doći do potpisa ugovora sa državom, u okviru kojeg institut vakufa treba biti zaštićen, da upravo taj, taj segment prolazimo kroz različita burna politička vremena, politička rješenja, političke sisteme. Govorimo o, o tim raz, različitim, različitim interesima i često puta je tako to bilo. Vakuf je prvi bio na meti. Trebalo je razvlastiti vlasnika, oduzeti to, a kad mu oduzmete to, onda, onda, ga, onda ga slabite, onda ga osiromašujete, onda mu oduzimate važne poluge za, za njegovo djelovanje. Zato je ključno pitanje, ključno pitanje stalne borbe, borbe tema Vakufa i ova o kojoj govorim u gradu Mostaru, u cijelini nije završena i nije gotova. Ona stalno mora biti predmetom, predmetom brigre, predmetom pažnje, predmetom svijesti prije svega ljudi iznutra, koji trebaju biti svjesni da je borba za taj resurs svakodnevna borba da se svaki, svaki taj segment vakufske imovine stavi pod zaštitu, da to bude zakonski pravno, dakle uređeno čisto, da se osujate svi, svi, svi ataci koji, koji ne prestaju na taj, na taj segment imovine, tome svjedočimo svakodnevno, da se istrajava u tome i da se iznalaze mogućnosti za... Dakle, dobro iskorištavanje vakfske imovine, da, da, da se ona stavlja, stavlja u, u, u funkciju. To je, to, je, to je jako važno. Možemo li kazati, iako je potrebno i vremena, s obzirom da su neki vakufi evo, nastali u skorije vrijeme, odnosno revitalizirani ili izgrađeni svejedno, da postoje već rezultati koji se može ne prikazati samo ljudima koji su vezani za zajednicu, bilo članstvom, bilo u drugim slučajima, već cijelom društvu. Naravno, dakle, ne treba izgubiti iz, iz vida ključnu činjenicu. Vakuf kao opće dobro, opće dobro, koja čija, čija korist se proteže na toliko različitih kategorija društva. Da. Duhovni život, kulturni život, obrazovanje, predškolski odgoj, evo, od, od, odgoj najmlađih kao rezultat našeg rada i djelovanja, preskog odgojna ustanova vrtić Zemzem u Mostaru i e, evo i koje su pokrenuti i drugim drugim našim mjersima također e, pa zahvaljujući tom tom resursu vakuf danas vi imate značajne društvene djelatnosti u grad Mostar je turistički grad otvoren grad u kojem su vakufski prostori stavljeni u tu funkciju turističke ponude, turističke djelatnosti, kojima značajan broj ljudi ustvaruje, ustvaruje da, do svoju egzistenciju, značajan broj ljudi. u cijelini to je to je veliki benefit je društvu od u koristi od vakufa u cijelini. Naravno brojni ljudi su kratkovili ljudi. I treba, treba naravno više govoriti o vakufu. Treba vakuf više predstavljati, više ljudima nije ta tema dovoljno ni prisutna, ni dovoljno jasna ni, ali kad dakle, treba na više primjera i kroz naš narativ, naš narativ tema Vakufa mora biti sve prisutna više obrađivano ono više, o, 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 dakle i teorijski i pra, na praktičnom a, planu Kada ste spomenuli opće je dobro, nama ovdje a, veoma interesantan a, a, interesantan fenomen o kojem smo često i ranije govorili. E, slučaj Lakšića Harema. Vi ste bili evo, u prethodnim mjeseci, bili ste glas zajednice, što kažete, i, i, i glas naroda. Kada, su, kada je riječ o apelima koje ste upućivali parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine da se zaustavi transfer novca za izgradnju Hrvatsko narodno kazališta, e, i Ono što je meni bilo interesantno jeste da u tim svim apelima nije bilo samo riječi o odbran interese jednog, jednog naroda, već upravo na, na tragu ovog opće dobra prepoznaje se da je to da su ti apeli u stvari bili usmjereni onaj, u, u, u jednu višu, višu svrhu. O čemu je riječ? Hvala vam što ste to primijetili. Ključno je to. Ključno je u svemu tome upravo to. Dakle, to pitanje Lakišća Vakufa, pitanje centralne zone je prvorazredno političko pitanje i prvorazredno nacionalno pitanje Bošnjaka. Ali je i prvorazredno pitanje koje se tiče otvorenog Mostara. Uh -huh. Ne Mostara koji ima zidove i barijere. Mislim da sam u oslobođenju svoje vremeno pisao kolumnu Mostar bez zidova, i barijera za otvorenim Mostar. Na tom pitanju, na tom pitanju, dakle e, lomi se pitanje integracije, lomi se pitanje e, poruke koja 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 ide u svijet, koja ide u taj grad koji čitavo ovo vrijeme pre, proživljava jednu dramu. Mhm. Uh -huh. Složenih odnosa, dramu u kojem se po svaku cijenu taj grad želi, želi u njemu staviti jedna dominacija jednih sa jednonacionalnim, jednoreligijskim e, porukama, utjecajima, dominacijom, zaustavljanjem i želi se dakle prosto u tom prostoru odaslati s tog mjesta takva jedna poruka ta poruka koja koja ovaj projekat u kojem mi govorimo gdje smo gdje, gdje zagovaramo uh, susret različitosti susret različitih kultura religija u tom prostoru centralne zone u kojem se susreće katolička zajednica islam jevrejska zajednica imate započetu sinagogu nedaleko odatle uh, tu Dakle govorimo o, o susretu različitosti u na mjestu nekadašnje ratne linije razdvajanja, mjestu koje bi trebalo, dakle, poslati jednu poruku otvorenog grada, slobodnog grada, grada u kojem u kojem je moguće tako o, ovaj živjeti i to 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 bi bila zapravo jedna takva jedna takva dobra, vrlo jaka, snažna poruka. Naravno ovdje u ovom slučaju sa ovakvim odnosom pristupom koji nas je koji nas je prosto primora da dignemo glas protiv nepravde. Protiv nepravde minimiziranja, ugrožavanja da nije da se ne prepoznaje dvodecenijska borba. Na tom na, na tom prostoru to je dvodecenijska borba u stvari za Mostar u kojem su bošnjaci uložili sve za taj jedinstveni, integrirani grad. Uloženo je puno. I od, od jedan puta sa, sa nekog tog nivoa, dakle nivoa što nije rijedak slučaj, mi postajemo u Mostaru kolateralna šteta. I u Mostaru i u Hercegovini. Šalju nam se loše poruke. Mi odoljevamo teškim udesima... Uh, nasrtajima, onaj, pritiscima, u tom prostoru u kojem, u kojem, kojem odolijevamo, u kojem prostoru je, da kažem, reduciran politički kapacitet Bošnjaka u mnogim sredinama, u Mostaru koji je sjedište, središte u kojem 45% stanovništva su Bošnjaci, u kojem je koje sjedište muftije u Mostaru 430 godina, u kojem su ustanove naše, naše kulture, ustanove našeg obrazovanja, odgoja, u kojem je toliko snažan, izgrađen institucionalni život. Jednom takvom porukom, kad kad u stvari šaljete ružnu grdnu poruku da je, da je nevažna sva ta vaša borba svo to vrijeme, ne prepoznaje se to i da dovodite nas u jednu, u jednu tešku situaciju. Na, na, mi smo to shvatili da je to, da, je to da, da kažemo, osnaživanje, ohrabrivanje tih takvih težnji koje bi Mostar zatvorile, zaokružile u tom jednom, u jednom takvom tom isključivom tonu mi uporno svo vrijeme gradimo gradimo taj jedan integrirajući koncept borimo se za takav koncept pružamo jednu takvu ruku a sa ovog federalnog nivoa stiže jedna takva poruka koja koja to osnažuje i koja ne prepoznaje ta ta naša tak takva plemenita nastojanja ovo što ja mogu da vidim iz vašeg odgovora na na, na evo i i govora o prethodnoj temi jeste da u jednom momentu spominjete federal, federalni parlament koji nastupa iz svoje pozicije i očito da ne primječuje izazove koje vi primječujete. S druge strane ste vi koji, s obzirom da evo, znam da ste dio međureligijskog dijaloga, da ste dio međuetničkog dijaloga, vi u stvari kada to govorite ne nastupate očito iz pozicije jedne zatvorene zajednice već zajednice koja je otvorena. I evo ovo što ste kazali, na, naslanja se na ovo sljedeće što želim. Evo uprko svim tim i, i, i društvenim i političkim izazovima, kako je stanje tog dijaloga? E, e, bili ste, svjedočili ste i spremnosti i nespremnosti e, ljudi, drugih, e, da učestvuju, da se gradi bolje društvo. Što evo očekivati u nekom narednom periodu? E, Da, do, do, dobra je to primjetba za pažanje u stvari, za pažanje vrijedno. E, dialog nije sve, ali bez dialoga ne ide. Bez dialoga je nemoguće. E, u prostoru našem u kojem ja naša, naša zemlja je tako isprepletena. E, ovi dušmani su upravo htjeli to tkivo multietničko multireligijsko tkivo pokidati, razoriti, razoriti upravo sve poveznice. Na našem podneblju dolje još uvijek Mostar je možda paradigma, paradigma tog, tog tkiva koje uprko svemu strašnim razarenjima, urbicidu, stradanju stanovništva i tako dalje, te niti poveznice među ljudima u ovoj zemlji iznova su se gradile, podizale, učvršćivale. Religijske zajednice imaju svoje veliko poslanje, veliku zadaću i, i liječiti, i hrabriti, i, i biti, biti podrška životu, stvarnosti, realnosti, nadići taj, taj grubi politički kontekst koji koji razara, koji dijeli i biti naravno biti podrška životu taj život uprko uprko svemu taj život je je, je rastao razvijao se bujao je u različitim segmentima na različitim nivoima među građanima svih etničkih skupina bez razlike dakle tih proteklih godina i ide to jednim svojim tokom Nije to drago onima koji bi željeli upravo, u, u, i čiji cilj je upravo sve podijeliti, zatvoriti, getoizirati, koncepti, koncepti povezivanja nisu vrijedni, nisu dragi, nisu prepoznatljivi. E, no, uprko svemu, uprko svemu, e, važno je raditi, važno je pokušavati, važno je djelovati. Mi smo se osvjedočili na mnoštvo primjera našeg djelovanja na planu dijaloga saradnje pružene ruke da smo imali imali od imali uspjeha da su ti naši kontakti na naša saradnja naše te poruke koje su išle u eter s vremena na vrijeme od prilike do prilike od mogućnosti do mogućnosti ulijevale nadu ulijevale nadu davale podstrek ohrabrivale svim ljudima tome smo svjedoci jer se krećemo na čitavom prostoru Hercegovine. To prepoznaju ljudi, naši ljudi, naše zajednice u Trebinju i pravoslavne zajednice u Mostaru i na drugim, drugim mjestima. Te poruke koje, koje, koje dakle, i, i primjeri i primjeri, primjeri svjedočenja, da kažem, svjedočanstva, živoga svjedočanstva, bili, bili su svjetlo u mraku svjetlo u mraku i valja taj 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 koncept ohrabrivati na tako malom prostoru gdje se susreću tri tradicionalne religijske zajednice gdje se susreću generacije mladih u kojem je u kojem živimo odvojene obrazovne sisteme ja sam to često puta mojim kolegama iz drugih vjerskih zajednica i katoličke i pravoslavne potencirao da kao veliki izazov kao veliki utek kao ve, stoji ta stvar što u tim u tim odvo, takvim odvojenim sistemima u kojima mladi odrastaju oni prosto nemaju dovoljno dovoljno saznanja u drugom o trećem ne, ostav, ne ostavlja im se prostor da o tome više više uče više uče više saznaju i, i tako dalje šta je to, je to je to je jedan veliki utek za budućnost U tom smislu sam gledao odgovornost vjerskih zajednica da rade na povezivanju, na zbližavanju, da otvaraju vrata da i da na koncu mladi svih religijskih zajednica imaju priliku čuti onima koji su tako tako blizu njih. A dok elementi moći, elementi koji koji određuju danas društvo žele po svaku cijenu tu separaciju učiniti da nije ništa blizu a tako je sve ipak blizu i tako smo svi upućeni jedni na druge. U tom, u tom vidim značaj, značaj ovoga dijaloga, značaj njegovog pospješivanja. Međureligijsko vijeće držim da je jedan od najvećih projekata u, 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 u Bosni i Hercegovini nakon okončanja rata. U sve ove padove, u sve one koji, koji koji, koji nisu dali dovoljnu, dovoljnu podršku tom projektu, ne razumio ga danas i ne, ne daju mu dovoljnu, dovoljnu podršku, on, on, on treba biti ohrabren, nastavljen, podržan i treba mu tražiti apsolutno gdje je to god moguće da otvaramo te, te dionice koje će, koje će ljude, koje će, koji će ljudima davati jedno, jedno osježenje. Evo i u tom slučaju o temi o kojoj ste govorili, vidi se važnost tog još jednog kraka institucije, institucije islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, koliko je važno da, da ona stoji, da institucija stoji u stvari iza različitih i takve vrste projekata. Kada govorimo o instituciji, evo svo vrijeme mi u stvari govorimo o institucionalnom djelovanju, ali moram kazati, govorimo u vremenu gdje se u cijelom svijetu vrijeme postmoderne, postistine, kako, kako god ga nazvali, gubi povjerenje u, u institucije različitog karaktera bilo da su političke, religijske i tako dalje. Mi evo imamo i neki svoj specifičan kontekst tako dalje za kraj. S obzirom uh, da bi institucija djelovala i radila, kako kažete, potrebno je raditi uh, gdje vidite zajednicu za 20 godina. Poslanje naše zajednice je vrlo važno u kontekstu našeg naroda. Zajednica je ta koja, koja okuplja, objedinjuje i povezuje naš narod u cijelini. Zajednica je jedna važa, važna adresa koja čuva eh, tradiciju, baštinu, naše nasljeđe. Ona je važan kulturni rasadnik, važan eh, čuvar našeg jezičkog identiteta, važan faktor u čuvanju i našeg nacionalnog identiteta. Naravno da zajednica ne može pokriti sva polja. Potrebno je da drugi naši činioci segmenti u kojima koje sam spomenuo u toku razgovora rade na prosvjećivanju, rade na političkom opismenjavanju našeg naroda, na boljoj kvalitetnijoj političko, političkoj organizaciji našeg naroda svijesti o važnosti o važnosti politike kao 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 nečeg temeljnog, bitnog za život. Ne politike ovo kako se danas shvata kod mnogih ljudi koji su tamo ušli, a, samo su ušli zbog sebe, zbog svog sitnošćičarđijskog interesa, imamo ovo što imamo danas toliki broj tih političkih subjekata na ovako malobrojni narod. To ne vodi nigdje, ne vodi ničemu. I raspamećuje i ne, ne donosi nam korist. A ključna stvar je da je bošnjački narod politički narod. Samosvjestan narod u svom identitetu, u, u, zemlji autohton, evropski narod koji treba razvijati političke institucije i kapacitete političke kulture na demokratskim, tradicijskim, najboljim osnovama Evrope. To je, to je na, islamska zajednica je tu da bude faktor kohezije, povezivanja, ohrabrivanja. Islamska zajednica je otvorena zajednica. Islamska zajednica ima golemo iskustvo komunikacije i kompatibilnosti sa svijetom. To je pokazala od dolaska Austro-Ugarske ovdje. Pokazala je da zna komunicirati i da je naše razumijevanje islama kompatibilno sa svijetom sa sa modernošću, sa izazovima, sa vremenom, prostorom, mislim kao učenje takvog, takvog nazora može odgovoriti svim izazovima I ovdašnji islam, i ovdašnji muslimani, ovdaš, ovdašnja naša zajednica pokazala je jedan otvoren duh. Duh otvoren prema životu, prema svijetu, da priznaje i prihvata i živi u sekularnoj državi sekularnoj državi, u pluralnom društvu, uvažavajući i prihvatajući druge izraze, druge svjetonazore, druge pravce, komunicirajući sasvim, evo, kao što sam govorio o dialogu sa drugim religijskim zajednicama, uprko svim, svim problemima, ograničenjima, utjecajima štetnim ideoloških, političkih koncepata usmjerenih ka razaranju naše zemlje i razaranju multijetničkog bića, U svemu tome, naše opredeljenje je takvo. Opredeljenje otvorenosti. Opredeljenje koje je sa tom otvorenošću i sa onim što mi baštinimo. Šta je naša baština? Naša baština je velika. Ona je značajna. Ona ima šta ponuditi. Ponuditi e, čitavoj čitavo Evropi, čitavom svijetu. Ovdje ova mala zemlja, ali važna zemlja na razmeđu svjetova. Ima to iskustvo na koje na kojem je sazdana Evropa i na kojem se temelji budućnost svijeta ako svijet želi tu budućnost na zdravim, pravednim osnovama, onda je uvažavanje svih i priznavanje svih to iskustvo naše zajednice, ta ta otvorenost, i ta baština koju imamo, potencijal je i zalog je zalog je jednoj jednoj nadam se nadam se miru, takako, budućnosti, redu, poredku i zemlji zajedničkoj u kojem zajednički narodi, zajedničke religijske zajednice doprinose miru i suživotu. Zajednica je, zajednica tom, tom da kažem, takvom pravcu, ja ne vidim, ne vidim nikako drugog pravca uh, ko, kojim bi, trebala, kojim bi trebala ići, iako Bog da tim pravcem, evo, i proteklo svo vrijeme na njenog institucionalnog organizovanja i djelovalja pokazala je da zna i da umije. U tom pogledu nadam se da će biti i od strane države zajednica i religijske zajednice biti prepoznate kao partneri državi. Partneri državi koji imaju šta ponuditi u cijelini društvu i svima za opću dobrobit. Ako bih rezimirao ovo sve što ste rekli prema svim pokazateljima koje ste iznijeli o zajednici, ono što je zajednica pokazala, mogao bih možda zaključiti da i te kako islamska zajednica može da oplemeni bosansko-hercegovačko i evropsko društvo. Muftija, meni je bilo zadovoljstvo, evo, zadovoljstvo nam je u našem podcastu također. Hvala vam. Hvala vama i želim vam puno uspjeha sa ovim projektom koji uspješno realizujete i dajete doprinost na medijskoj sceni da se o islamu i našim vrijednostima govori na jedan savremen, modern način. Hvala vam i na tome. Poštovani naši pratioci, bio je to Mostarski muftija Salem Fendija Dedović, a vi ostanite uz našu platformu. Esselamu alaikum.